Za 7 godina, koliko je elektroprivredom Crne Gore upravljala italijanska kompanija A2A, investiciona ulaganja elektroprivrede iznosila su 180 miliona eura, pokazuju zvanični podaci te kompanije. Sve investicije su bile transparentno najavljivane i objavljivane u finansijskim izvještajima i odnosile su se na fazne modernizacije hidroelektrana Piva i Peručica, stabilizaciju brane Maljevac u termoelektrani Pljevlja, zamjenu brojila u okviru projekta Pametna brojila u funkcionalnoj cjelini distribucija, kao i u remonte, ostalu opremu i objekte neophodne za funkcionisanje privrednog subjekta. U Mansu, pozivajući se na iste financijske izvore, tvrde da su sedmogodišnja kapitalna ulaganja 150 miliona. Ova razlika od 30 miliona eura se zapravo odnose na razno razna plaćanja konsultanata, na izrade studija, sprovođenje tendera, na, ne znam, nabavke kancelarijskog materijala, nabavku razno raznih vozila. Iako se kao glavni razlog za prodaju paketa državnih akcija Italijanima navodila potreba za investicijama u tu kompaniju, nedopustivo malo se, kažu u Mansu, ulagalo u obnavljanje distributivne mreže, na koju je, tvrde, od 2010. potrošeno svega 48 miliona eura. Danas imamo ogromnu stopu tehničkih gubitaka. Poznato je da potrošači plaćaju znatan dio tih gubitaka. Na kraju 2016. godine ta stopa iznosila 15%, a svi znamo da se A2 bila obavezala da će do kraja 2014. godine ta stopa biti 11%. Na pitanje da li je A2A poštovala dio ugovora koji se odnosio na ulaganja, iz elektroprivrede odgovaraju da neki indikatori nisu ispunjeni, ali ne preciziraju na koje se dijelove ugovora oni odnose. Napominjemo da je prilikom dokapitalizacije elektroprivrede Crne Gore, a shodno ugovoru sa vladom Crne Gore, A2A bi u obavezi ispunjavanja određenih indikatora i otvaranja mogućnosti daljeg nastavka saradnje sa strateškim partnerom. Imajući u vidu da određeni indikatori nijesu bili ispunjeni u predviđenom periodu, a u skladu sa kasnijim zaključenim akcionarskim sporazumima države i A2A, italijanska kompanija je, kako je poznato javnosti, pokrenula put opciju. Posljedice nedovoljnih ulaganja, ističu u Mansu, danas osjećaju potrošači. Prije dolaska Italijana prosječan račun za struju je iznosio 20 eura. Danas mi prosječno plaćamo 40 eura, a sa druge strane nemamo nikakvu poboljšanu uslugu. Privreda se godinama ponaša kao država u državi. Vlada za svo to vrijeme zabija glavu u pijesak. Vlada će Italijanima za 41,7% vlasništva u narednih 7 godina isplatiti 250 miliona eura. Kao jedan od mogućih razloga izlaska A2A pominjala se izgradnja drugog bloka termoelektrane u Pljevljima. To su iz vlade u više navrata demantovali, a za izgradnju drugog bloka termoelektrane će po raskidu ugovora sa češkom kompanijom Škoda Praha, koja je taj posao trebalo da finansira, elektroprivreda iz svog budžeta izdvojiti oko 40 miliona eura.